Primjerak pištolja koji se nalazi u zbirci istorijskog odjeljenja Muzeja Istočne Bosne je model Walter P38 i pripadao istaknutom prvoborcu iz Tuzle Mustafi Viloviću iz perioda 1941-45. Mustafa Vilović spada u red najistaknutijih ličnosti iz istorije Tuzle i Bosne i Hercegovine ovog perioda. Walter P38 je 9 mm poluautomatski pištolj koji je razvio Karl Walter kao službeni pištolj Wehrmachta na početku Drugog svjetskog rata. Bio je namijenjen da zamijeni relativno složenu i skupu proizvodnju pištolja Luger P08. Pištolj su prvobitno zarobili borci Tuzlanskog No Podrida na Konjuhu 1943. prilikom napada na šumsku kućicu u kojoj su se nalazili njemački vojnici. U prvim mjesecima okupacije Mustafa Vilović je radio na prikupljanju pomoći u Odboru za narodnu pomoć u Tuzli, a član Komunističke partije Jugoslavije postao u novembru 1941. godine. Već u proljeće 1942. godine postao je sekretar mjesnog komiteta KPJ za Tuzlu. Tokom ovog perioda dao je veliki doprinos na jačanju veza ilegalne organizacije NOP-a kako u samom gradu, tako i u široj Tuzlanskoj oblasti. Nakon rata, u maju 1945. godine, Mustafa Vilović je postavljen za zamjenika javnog tužioca za Bosnu i Hercegovinu. Radio je i za javnog tužioca okruga Tuzlanskog te u diplomatskoj službi.